Osnovna škola Jovan Šerbanović iz Ranovca proslavila je svoju školsku slavu u subotu 27. januara. Proslava je započeta rezanjem slavskog kolača. Rajina sadil jesi, se osjašena ja tvoja čada, tjem jako apostolom i svjatiteljem so prestona. Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada i uvek i u vekove vekova. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom tvojim svetim, sada i u vekove vekova. Svjati mučenici, iže dobre stradavše, slovavše i vjenčavše sja, molite sja po Gospodu, pomilovati sja dušam našim, slava tebi Hriste Bože, a pod stolom pohvalo mučenikom radovanije. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Evo, draga deco, uvaženi gosti, draga direktorko, predsjednice opštine, svi koji ste ovdje prisutni, dragi meštani, želim da poželim vama i vašoj deci srećnu slavu, slavu Svetog Save, onoga koji je sledio put Hristov, i da se ugledamo na Savu koji je sledio put Hristov i da svi mi zajedno sa vašom decom uzrastamo stopama Svetog Save. Želim vam, kao što ste i počeli ovu školsku godinu, sve i direktorci svima, da nastavite i da ovo mjesto obiluje decom i da se svake godine Sveti Sava slavi u sve većem broju. Da ste živi i zdravi i Bogom blagosloveni sada i uvijek i u sve vekove vekova. Evo sada ćemo trećacima da predamo deo kolača koje će predati, u tome smo rekli, ajde dođi, Marina dođi, idi tamo, dođi, dođi. Tri puta se poljubite, ajde, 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 poljubite se tri puta, tako, i predajte, eto, odsad se vi četvrtaci, eto da se vi. Usledila je svetosavska priredba koju su priredili učenici osnovne škole sa svojim učiteljima i nastavnicima. Proslavu školske slave uveličao je svojim prisustvom i predsjednik opštine Petrovac na Mlavi, Duško Nedinić. Program je bio fantastičan, ja inače uvek volim da dođem u Ranovac, volim sve naše škole i ovom prilikom svim našim školama u opštini Petrovac na Mlavi želim da čestitam slavu Svetog Save. Sveti Save je naš prosvetitelj, jedno od najvećih imena u srpskoj istoriji i na njegovom putu se rodilo
ono što danas doživljavamo, što smo danas videli kao jedan predivan program, program koji upućuje na nezaborav šta smo, ko smo i u kom pravcu treba da idemo. Osnovna poruka koja je danas bila na ovom prelepom programu jeste da moramo svi zajedno da se trudimo da budemo bolji ljudi, da radimo na sebi, da budemo pravični, da budemo korektni, da budemo bolji, jer samo tako će nam svima zajedno biti bolje. Danas je osnovna škola Jovan Šarbanović proslavila svoju školsku slavu. Naravno, samim tim proslava je bila svečanija, jer je svojim prisustvom uveličao i predsednik opštine Duško Nedinić. E sad, vi ste imali jednu uvertiru cele nedelje za ovu proslavu. Bile su to neka lepa događanja što se tiče osnovne škole, dakle, sportske aktivnosti i lepe donacije koje ste dobili. Da, ova nedelja je zaista bila jako uspešna za školu u Ranovcu i za naša područna odeljenja. Čini mi se da je ovaj današnji dan nekako kruna čitavih ovih aktivnosti. Videli ste, nisam mogla čak ni uzbuđenje da sakrijem. Jako sam ponosna, pre svega ponosna sam mojim kolektivom, mojim učenicima, mojim meštanima, svim onim što se lepo ovde dešava u ovoj školi i hvala predsedniku opštine što je prepoznao rad koji se odvija u ovoj školi i eto odlučio da današnji dan provede u našoj školi i u područnom odeljenju. To je jedan ovako jako lep gest pre svega prema meštanima za sav trud koji su uložili svojim radom oko uređenja svih ovih zgrada. Ja bih samo želela da iskoristim ovu priliku i da kažem da svim školama u našoj opštini, svim školama širom Srbije želim srećnu slavu Sveti Savu. Želim im da se pod krovovima naših škola ovaj dan slavi još mnogo, mnogo vekova i da sledimo put Svetog Save, jer kao što sam već rekla, ako je Sveti Sava još pre 8 vekova znao da obrazovani ljudi vode napretku, onda je pravo vreme da se vratimo tom putu i da edukaciju i obrazovanje vratimo na pravo mesto, jer napretka čitavog društva bez obrazovanih ljudi nema.